prije svega želim da se zahvalim na prisustvu delegaciji vlade Unsko-sanskog kantona, delegaciji grada Bihać, delegaciji javna ustanova gimnazija Bihać, javna ustanova srednja mišoljta škola Bihać, javna ustanova elektrotehnička i drvoprerađivačka srednja škola Bihać, javna ustanova mašinsko-saobraćajna srednja škola Bihać i javna ustanova medicinska škola Bihać. Hvala vam što ste došli da zajedno obilježimo ovaj značajan datum za našu Bosnu i Hercegovinu. Te vas želimo pozdraviti sa našim jedinim i prepoznatljivim pozdravom. Smrt fašizmu!